Udruženje građana Mozaik prijateljstva iz Banja Luke poznato je po svojim humanitarnim aktivnostima, ne samo na teritoriji Banja Luke, nego i u okruženju. Udruženje je osnovano kako bi pomoglo socijalno ugroženim, odbačenim licima, licima koja žive na marginama društva i borilo se za njihova prava. Među redovne godišnje aktivnosti udruženja spadaju Božićna večera za socijalno ugrožena lica, javna kuhinja Obrok ljubavi, podjela paketa pomoći korisnicima javne kuhinje Obrok ljubavi, podjela garderobe socijalno ugroženim licima, obilazak oboljelih pacijenata sa odjela onkologije, ekološki projekat Let's Do It, slanje socijalno ugroženih lica na ljetovanje u Zeleniku, humanitarni projekat Šareni ormar, akcija Budimo humani, kursevi stranih jezika, podjela novogodišnjih paketića. Udruženje svoje humanitarne aktivnosti provodi tokom cijele godine na teritoriji grada Banja Luka, Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Udruženje je organizovalo humanitarni turnir sa ciljem prikupljanja novčanih sredstava za podršku rada javne kuhinje Obrok ljubavi. Udruženje se svojim humanitarnim radom nametnulo svim društvenim strukturama.